Poštovani gledaoci, vrijeme je za temu jutra. U temi jutra razgovaramo o uticaju trenutne političke situacije na ekonomiju. Naši sagovornici ovoga jutra na tu temu su Ines Mrdović, Akcija za socijalnu pravdu. Dobro jutro i hvala što ste ponovo sa nama. Dobro jutro, hvala i vama na pozivu. Također, sa moje desne strane, ekonomski analitičar, gospodin Oleg Filipović. Dobro jutro i hvala vama, premijera, što ste u studiju, odnosno kod mene jeste. Evo, možemo krenuti od vas, gospođo Mrdović. Još jedna vlada je pala, jesen je pred nama. Kako će uticati pad vlade na ekonomiju Crne Gore? Pa, u svakom slučaju, nestabilne političke prilike nisu nešto što godi bilo kom ekonomskom sistemu, a rekla bih ponajmanje našem koji je vrlo rovit, koji je bukvalno na ivici finansijskog pucanja. Neovisno od toga šta nam nosi jesen, a evo sve su neke prognoze da jesen neće donijeti mnogo toga dobroga, imajući u vidu da je još uvijek bjesni rat u Ukrajini, imajući u vidu da od sredine prošle godine ta energetska kriza bukvalno ne jenjava, nego šta više u ovom času je galopirajuća, što bi se reklo. Imajući u vidu činjenicu da smo mi država koja nema niti robnih rezervi, niti ima bilo kakvu značajniju proizvodnju i da u dobroj mjeri zavisimo od zaduživanja. Ono što mislim da je loše u smislu pada vlade, iako odmah da budem vrlo iskrena, smatram da je čista pravda što je pala manjinska vlada, zato što je uspostavljena na način na koji je uspostavljena. O tome sam više puta govorila, pa ne bih sad ponovo da se vraćam na tu temu. Mislim dakle da ono što je možda najgora stvar u ovom času jeste to famozno zaduživanje koje je pred nama, ali ne za ovu godinu, nego za narednu godinu. Mislim da je propuštena prilika i da su naši političari morali voditi računa o tome, a nijesu. Kada je počeo rat u Ukrajini, dakle, već tad se trebalo gledati da se zadužite. Šta više, možda u nekom ranijem periodu je trebalo ostaviti prostor za zaduženje, a sad kako vrijeme protiče, onda će ti uslovi na tržištu biti sigurno loši po našu državu i ti uslovi zaduženja će sigurno biti prilično loši u odnosu na taj neki raniji period. Kako će oni odraditi čitavu stvar sa zaduženjem? To je sad jedno veliko pitanje. Prosto se radi o tome da je sad ta manjinska vlada u tehničkom mandatu. Mi naravno nemamo zakon o vladi. Naši političari rade šta god oni hoće i šta god oni procijene, ali prosto je u demokratijama osnovni uzus da kada ste vi u tehničkom mandatu, onda vi radite samo one i donosite one odluke koje su koje su neophodne, ali koje su manje više tehničke prirode, jer vi ste izgubili povjerenje, vi više nemate legitimitet da možete da donosite tako krucijalne odluke. Dakle, smatrate da vlada u tehničkom mandatu ne bi trebala da radi ni rebalansa, ni zaduženja? Pa, rebalans je pitanje zašto će im rebalans. Ja moram da budem vrlo iskrena da meni nije jasno za ovu godinu zašto će im rebalans. Vi imate činjenicu da je... Možda da se pripreme za jesen. Pa, vidite, slijede izbori. Svi znamo kad god su izbori u ovoj zemlji, onda je veća potreba za novcem. Ali zašto kažem da mi nije baš jasno zbog čega rebalans? Vi imate zvanične podatke, naravno ukoliko su pouzdani, a ne filovani, da je za 6 mjeseci ove godine veća naplata, odnosno veći su prihodi za preko 90 miliona u odnosu na ono što ste planirali. Budžetom je bilo projektovano zaduženje od nekih 170 miliona eura i sad vlada projektuje da do kraja godine, to sad govorim ono što se može pročitati iz fiskalne analize ili smjernica, zapravo se zovu smjernice,
što je predočeno u njoj. Oni planiraju, znači, na tih 170 miliona, imali su sad ovih 90 miliona za 6 mjeseci, u jeku smo turističke sezone, a kažu, evo, sjajna je turistička sezona, pa ajde da vidimo koliko je to para, pritom niko ne saopštava taj podatak. I oni planiraju još 150 miliona eura i da do kraja godine depoziti koji su na nekom nivou nakon prvog polugodišta bili 385 miliona eura, da sve to potroše, da saldo depozita u narednoj godini bude nula. Vratit ćemo se na priču da čujemo i gospodina Filipovića. Kako vi uopšte vidite pad vlade i uticaj na ekonomiju? Pa vidim, zavisno od aspekta sa koje gledate. Ja ću pokušati da gledam sa aspekta tržišta. Ovo pokazuje ono što smo svi znali, da mi nemamo apsolutno nikakav sistem. Mi nemamo ni finansijski sistem, mi nemamo ni ekonomski sistem, mi nemamo ni tržište, mi smo jednostavno zavisni. U ovom slučaju konkretno smo zavisni indirektno, što je gospođa Mrdović rekla, od rata Ukrajina-Rusija, ne direktno, već indirektno, na svakom polju. Monetarni sistem naš je slab. Mi nemamo faktički centralnu banku, imamo regulatorno tijelo, mi ne proizvodimo naš novac, naša centralna banka ne definiše minimum i maksimum kamatnih stopa. Naša monetarna politika zavisi od američkog Feda, a oni su već podigli procentne poene u smislu da bi zaštitili sopstvenu privredu i sopstveni monetarni sistem. Tu očekujem ozbiljan rast kamatnih stopa u sljedećem periodu. Sa druge strane, mi nismo uradili nikakvu poresku reformu, mi nemamo poreski sistem kvalitetno urađen i na taj način mi kao malo tržište ne možemo privući nikoga od inoinvestitora da bi funkcionisao ili radio na ovom tržištu. Kad kažem od inoinvestitora, pretežno mislim na finansijske investitore i pretežno mislim na investitore sa finansijskih tržišta. Znači, ne govorim u ovom smislu, u smislu zaduživanja od nekih od međunarodnih kuća, da li MMF-a, Svetske banke, banaka i tako dalje. Kako gledate na ta zaduženja? Pa zavisi kako gledam. Nažalost, svaka crnogorska vlada od 89. godine vamo se zadužuje. I to je naše prokletstvo. A svaka vlada, to zaduživanje, pravda investicije. Pravda da morate se zadužiti da bi investirali. Ja ne vidim te investicije, iskreno da budem, i ja ne vidim priliva tih investicija. Tako da, zaduživanje znači ste zavisni. Ako to spustite na manji nivo, ako sam dobro statistički upoznat, svako dijete u Crnoj Gori koje se rodi na današnji dan duguje između 8 i 9 hiljada eura. Svako dijete koje se rodi. Ako gledate kroz dnevni život, imate minimalnu platu koja je 450 eura, tako, a korpa je 761 eura. Imate jedan glomazan državni aparat od 50 do 60 hiljada ljudi. Ja mislim da ni Njemačka nema toliko zaposlenih u svom državnom aparatu. I tu vam se javlja najveći minus, jer plaćate ljude za nešto o čemu ja ne znam zašto ih plaćate. Ja ne znam zašto se plaća gro ljudi u Centralnoj banci. Meni nije jasno. Nije mi jasno koji posao oni rade da bi bili plaćeni. Čitavu Centralnu banku može da drži 100 ljudi. Tako da mislim da pokazuje sve i mislim da pokazuje ono što ja negdje uporno tvrdim, da vi nemate jasno definisane ekonomske nacionalne interese Crne Gore. Koje nemaju veze s politikom. Što bi trebali da budu nacionalni ekonomski interesi? Pa da vidimo kao malo tržište kako da postanemo likvidno tržište. Šta to znači po meni? U tri pravca treba da ide. U monetarnom pravcu, ako to regulatorno tijelo koje se zove Centralna banka, koje ima kontrolnu funkciju nad bankama, treba da usmjeri banke da se bave ne samo davanjem kredita, jer oni preživljavaju samo po principu davanja kredita, nego treba da ih usmjeri na investicijono bankarstvo. Nijedna naša banka ne radi investicijono bankarstvo. Bilo koja od tih banaka, naročito ove banke koje su spolja, koje su ozbiljne, koje su velike banke, u svojim matičnim državama oni moraju raditi investicijono bankarstvo. Dva. Vi nemate definisano finansijsko tržište. Imate komisiju za hartije od vrijednosti, imate nekakve zakone tamo koji se nisu mijenjali preko 20 i nešto godina, imate tržište kapitala gdje vam je promet nula, a nemate tržište novca. Da ja imam čitavo novo tržište i ja to gledam kroz onu teoriju haosa. Znate, Petersonov, to je kad nečega nema može da bude dobro, pa da se izgradi. Znači, treba promijeniti zakone i treba
sa finansijskim, sa uvođenjem nekih financijskih elemenata i lobiranja velikih igrača da dođu, bar da im spustite poreze, da dižu tu kapitalnu profit u Crnoj Gori po nižim cijenama, pa da kažu, ok, Crna Gora nije veliko tržište, ali imamo interesa da se pojavimo, da bi nam bila manja kapitalna profit i na taj način nekako da motivišete da razradite finansijsko tržište. Tri, imate turizam kao jedinu industriju, kao jedinu granu koja donosi profit. Vi nemate ni jednu drugu granu koja donosi profit. Niti jednu drugu granu nemate koja donosi profit. Četiri, crnogorske privatne kompanije, ja izuzev restorana po Budvi, ne vidim da rade tržišno, nego su sve manje više zavisne od države, od poslova sa državom. Vidjeli ste da čak i ove godine je bilo, ja mislim, koliko, 640 miliona eura tendera. Što je fantastična cifra za jednu malu državu. Pet, treba graditi privatno javna partnerstva, ali graditi na pravi način. Ne trebamo mi da izmišljamo nikakvu toplu vodu, nego trebamo da bar državu smjerimo sa onim kompanijama da prave zajedničke nove projekte i da dijele vlasništvo na time. Vi imate, recimo, fond za razvoj. Zašto ga ne transformisati, ugasiti i napraviti neki fond koji bi bio u kombinaciji privatno-javno partnerstvo? Kakva je uloga fonda za razvoj? Kako pomaže on razvoju malog i srednjeg biznisa? Ko dobija novac od toga fonda za razvoj? Koliku kamatu plaća? Tako da su to neke stvari kako ja vidim tržište i kako treba definisati ekonomske nacionalne interese bez obzira na te političke ili već kako god. Oni moraju biti unificirani, oni moraju biti jednaki i morate stvoriti šansu svim ljudima da zarađuju, ali ne da zarađuju radeći sa državom, nego da zarađuju neposredno tržište. Hajde da damo gospođe Mrdović riječ. Pomenuli smo investiranja. Pomenuli ste investiranja i zašto nam je uopšte potreban rebalans budžeta. Šta mislite vi, da li će novac od turističke sezone biti upotrebljen za izmirivanje dugovanja ili eventualno za ulaganje? Pa najmanje će biti preusmjeren za ulaganja. Mi svake godine, otprilike, to je red veličina nekih pola milijarde koje mi moramo da, ili više, kad nam dođe ona glavnica koju moramo da otplatimo, a obično refinansiramo tu glavnicu, pa je za neke buduće generacije ostavljamo da oni vraćaju ono što su bivše vlade zadužile. Investicije, ovdje je jedina efektivna investicija, ajde ako je mogu nazvati, mislim jeste investicija, je bila ova famozna dionica autoputa, dionica parče koji mnogi zovu od nigdje do nigdje, koja je koštala nevjerojatnih blizu 35 miliona eura po kilometru. Da li je to nešto što ova država može sebi da dozvoli? Ja mislim da ne. Investicija koja je u dobroj mjeri ugrozila naše javne financije i koja je popriličan teg o vratu javnih financija ove zemlje. Znači, ja sad ne pričam o samo milijardi eura, koliko je koštala, znači, gradnja dionice, nego i ono što smo se mi oslobodili PDV-a, pa ne znam, poreza i doprinosa na zarade stranih državljana, to je kineski stav, pa ne znam, kamen, nismo naplatili koncesiju zbog kamena, pa ovoga onoga. Šta je glavni problem kod investicija u ovoj zemlji? To što smo mi zemlja koja se karakteriše u evropskim i međunarodnim krugovima kao koruptivna zemlja. To je ključni problem. Neće doći niko ozbiljan, kredibilan, sve dok smo mi pod tom, da kažem, sjenkom da je ovdje posao ono što se dobija tako što potplatite. Da li je to upravo što je kazao gospodin Filipović za investicione banke? Zbog čega ih nema? Znate kako, njima je vjerojatno dobro ovim našim postojećim bankama. Dobro im je da zarađuju nešto kroz kreditiranje. Ipak smo mi malo tržište i vjerojatno da ne pronalaze neki svoj interes u tom domenu.
Sve dok nas dakle bije taj glas da je ovdje korupcija nešto što je rašireno i bukvalno se zavuklo u sve pore društva, mi ne možemo očekivati dolazak kredibilnih investitora. Sa druge strane imate političku elitu, ako je možemo nazvati elitom, koja bukvalno je zarobila ovu državu u potpunosti. To vam pokazuje upravo ova čitava priča koja se dešava iz godine u godinu sa budžetima. Kad pričamo, evo, ovo me iniciralo, malo čas je gospodin pomenuo da je objavljen podatak da su javne nabavke, vrijednost njihova je bila 630 miliona eura. To su javne nabavke koje uključuju i javna preduzeća, elektroprivredu i ostale kompanije koje imaju taj dobar dio javnih nabavki. Statistika Evropske unije pokazuje da u zemljama Evropske unije u odnosu na ukupnu sumu javnih nabavki nekih 13% je korupcija. Kod nas je sigurno 20%, ako ne i više. Znači, na red vrijednosti od 620 ili 30 miliona eura mi imamo korupciju koja je sigurno do 150 miliona eura. To je problem ove države, što se iz državne kase preliva u privatne kase. A ko to omogućava, odnosno u privatne džepove? A ko to omogućava? Omogućava naša politička struktura koja je zarobila ovo društvo u potpunosti. Onaj ko je na vlasti, gleda dok je na vlasti. Mi smo imali tu tragediju da je 30 godina DPS bio na vlasti, urnisao sve što je urnisati se moglo. To malo kompanija koje su bile otišle. Koliko vremena je potrebno da se sve to... Vjerovatno, decenije pod uslovom da postoji volja. Ne možete vi preko noći vratiti povjerenje investitora, ne možete preko noći promijeniti naš, ajde kažem, groteskni mentalitet koji su kreirale političke elite. Znate, u ovoj zemlji imate dio ljudi koji samo gleda kad završi neki fakultet kako da se nakači na državne jasle i dobro mu je, ima tu neku platu, kolika god da, evo sad, zahvaljujući programu Evropa sad, to je nešto više u odnosu na neki raniji period. I imate drugu grupu ljudi koji ili već posle srednje škole i to imaju samo želju da odu odavde zato što su shvatili šta se ovdje dešava i da moraju da budu partijski poslušnici da bi se negdje, ajde kažem, uhljebili, jer to je vrlo popularan izraz kod nas. Znači, samo imaju želju da pređu granicu i vjerovatno prije ulaska u avion ili prije prelaska granice da bace kamen za sobom, da se ovdje više nikada ne vrate. To je tragedija ove države. Znači, što vi ništa ne preduzimate, ništa ne radite da biste promijenili stvari, da biste zadržali mladost ove zemlje, da biste stvorili neki ekonomski substrat, odnosno neku ekonomsku esenciju da ova država može konačno da krene. Sve se znači svodi na to, taj čarobni krug zaduživanja. Ja sam negdje, mislim, baš u vašoj emisiji ili kod vaših kolega od 2000 iznijela taj podatak, koji je javan, naravno nisu to stvari, samo ko želi da ih pronađe. Od 2008. godine, znači to je onaj postreferendumski period, u ovoj zemlji do kraja prošle godine su bile projekcije za zaduženjima na nivou od 4 milijarde eura, znači projekcije, ono što je planirano godišnjim budžetima. A na kraju je realizacija bila 7,5 milijardi eura. Znači, omanuli ste za 3,5 milijarde eura. I zašto se vi uglavnom zadužujete? Zbog izbornih ciklusa. Budimo potpuno otvoreni. Ako se ulazi sad u rebalans budžeta, znači taj rebalans budžeta je u najvećoj mjeri diktiran upravo izbornim potrebama. Svi znamo šta su mehanizmi. Godinama se oni prikazuju. Zapošljavanja. Evo ja ću vam iznijeti, nisam bila lijena, moram reći. Prema fiskalnoj strategiji oni planiraju do ove godine samo bruto zarade i ostala lična primanja. 580 miliona eura. To je nekih, ja mislim, 25% u odnosu na rashode, tekuće rashode. Znači, vi imate dodatno kroz naš budžet različite pozicije. Znate, ono, konsultantske usluge, uglavnom je to zapošljavanje.
pa neko u ministarstvu dobija, a neko onda neki konsultant izvana dobija. Pa imate ugovor o dijelu, zamislite, potpuno nezakonito, uvedeno kao redovna stvar gdje vi primate čovjeka na osnovu ugovora o dijelu. Kako ga primate? Tako što vam je politički podoban, tako što vam je poznanik. I onda ga samo u nekom času prebacite na određenu vrstu ugovora o radu. Oni projektuju, ja mislim, 14 miliona eura ove godine za ugovor o dijelu. Nešto što je potpuno nezakonito. Hoće li ostati onda novce za socijalna davanja? Pa, znate kako, socijalna davanja su vam uvijek mrvice. Uvijek su vam mrvice. U smislu što vi imate penzije, najniže penzije koje su ovdje sad, ovo na što je sad malo povećano zbog programa Evropa sad... 170 eura. Sad je ona nekih 160 eura, 160 čini i nešto. Čini se da su od januara prognoze da će biti 270. Jeste, 270. Ali pazite, vi imate 270 eura na dvocifrenu inflaciju. Šta ćete u ovom času sa 160 eura, šta ćete za pola godine sa 270 eura? Ja zaista ne mogu da zamislim kako taj neki čovjek koji je sve što mi imamo u ovoj zemlji je ostalo od tih ljudi. Sve što je stvoreno, stvoreno je od tih koji su sad ta stara generacija. I zamislite vi da sad neko živi od 160 eura. Pa kako smo mi društvo kad smo dozvolili da oni koji su sve stvorili i kojima sve dugujemo imaju 160 eura. Od prvog do prvog. U zemlji u kojoj sad već, ja mislim, živimo dvocifrenu inflaciju. Pa one... To je mrvica. Ja to stalno kažem hljeba i igara, ali da se ne ponavlja. Imamo taj problem da se često kod nas koristi statistika kada odgovara, a onda realne cifre. Gospodine Filipoviću, evo možete nam vi malo pojasniti, da li vi očekujete definitivno morate rebalans budžeta se radi zbog jeseni koju možda negdje ne pominju nam toliko, ali vidimo da je sve izvjesnija. Vidimo da u Njemačkoj daju preporuke da se ne tuširaju toliko već mokrim peškirom. A da li smo možda u Crnoj Gori ne smiju takve stvari da se izgovore? Pa, u Njemačkoj je projektovana negdje inflacija, pošto radim dosta sa Njemcima, negdje oko 20%. Što je tamo već katastrofu izazvalo. Rebalans budžeta, po mom mišljenju, oni moraju da rade, jer ne vidim kako će izaći, ne vidim kako će pokriti. Kako će pokriti, kao što ste rekli, ne postoje robne rezerve. Imaćete krizu hrane, doći će do rasta cijene. Cijene osnovnih životnih namirnica. Kad uđete na berzu, vidjet ćete koliko vas košta cijena električne energije. Kako ćete da je platite? Mi nemamo ni tu, ajde da nazovem, magacine električne energije, iako smo imali poziciju da ih napravimo. Ali odavno ima i 15 i 20 godina da su tad rađene neke vrlo, vrlo, vrlo simpatične male hedž operacije sa određenim privatnim firmama, govorim kad je u pitanju tržište električne energije, koje su omogućili tim privatnim firmama da na nas budu kotirane, recimo na City-u koja je jedne od najisplatljivijih firmi. To je krenulo negdje, čini mi se, 2001. i 2002. godine. Vi ste imali prije možda koliko, 20-ak dana ponudu Elektroprivrede za prodajom 10% akcija. Nema zainteresovanja. Ponudite prodaju bilo koje državne kompanije, bilo gdje na zapadu, proći će u sat vremena. To vam govori o tome koliko su investitori zainteresovani. Kad neće čak da kupe 10% akcija Elektroprivrede koja treba da donosi profit. A što se tiče te socijalne politike, mi nikad nismo ni imali. Ta socijalna politika je bajka za tržište, bajka za spoljnopolitičke partnere. Vi ako uđete, ovo što je pričala gospođa Mrdović, vezano za naše penzionere, prosta vam je matematika da uzmete koliko su vaši roditelji investirali u naš penzioni fond, pretvorite to u marke, iz maraka u eure i doćete do jedne frapantne cifre koju su oni trebali da troše u momentu kad odu u penziju. Najveća pljačka u Crnoj Gori, po mom mišljenju, je bila pljačka tih penzionih fonda. Ozbiljna pljačka državnog penzionog fonda, što nam daje zaključak da državni penzioni fond teško može da preživi. Da teško može da preživi i da treba se koncentrisati na privatne penzione fondove,
Čak prošle godine mislim da je Svetska banka uputila pismo državi u kome je zahtijevalo određene reforme kad je penzioni fond u pitanju, izjednačavanje privatnih sa državnim penzionim fondom i tako dalje i tome slično. Ono gdje je naš problem je to što mi nemamo kulturu privatnih investicija, ono što mi nemamo, što smo mi negdje izjednačili osiguravajuće kompanije sa fondovima, pa imate mogućnost špekulativnog posla, ne špekulativnog posla u pozitivnom smislu koji se dešava na berzi, nego špekulativnog posla u negativnom smislu, tako što vas recimo snimanje jednog osiguravajućeg društva košta 25.000 eura, a daje vam prava kao da ste penzioni fond, dok osnivanje penzionog fonda zajedno sa management kompanijama su otprilike košta 550.000, ne otprilike, nego po sadašnjem zakonu vas košta 550.000, a po sadašnjem zakonu ste limitirani granicama, limitirano im je tržište granicama, znači nema apsolutno nikakvog interesa da bilo ko dođe ovdje i napravi penzioni fond po starom zakonu. E, po ovim sugestijama od strane Svetske banke, naravno da će biti, jer će biti ukinute granice i onda vi imate mogućnost, govorim sa privatnog aspekta i tako dalje, da se bavite tim. Četiri, dok se god zadužujete, vi ne možete napredovati. To je prosta matematika. Prosta matematika da ne može biti prostija matematika. Dok god imate jednu granu, turizam koja donosi prihode, a nemate bar još dvije ili tri, nema sreće. Prosto nema sreće. Kakva imate vlada bi nama trebalo? Izvinjavam se, vi imate milijardu i po, čuo sam podatak, milijardu i po da ide, znači, kroz crno tržište. Kroz crno tržište. Vi imate u Luci bar po prvi put Britanci koji kontrolišu određenu robu. Znači, tu je milijardu i po. Kroz tendere, pa ja vam garantujem, tu vam ne treba neka prevelika pamet baš za dva tržišta koja su mene interesantna da ide do 60-70%. Jer čim pročitam tender, znam ko će ga dobiti. Na tim tržištima. Znači, znam ko će ga dobiti. Ne treba mi nikakva prevelika pamet, znam ko će ga dobiti. Prije ste imali korupciju na visokom nivou. Sad imate korupciju na srednjem nivou. Svuda. Sad imate korupciju na srednjem nivou. Od tih ljudi vi ne možete da radite. Ti ljudi misle da su Bogom dani da drže te srednje pozicije po određenim državnim institucijama i ponašaju se kao mali bogo. Ja znam da doktori imaju kompleks bogova, ali sam ovdje ukapirao da kompleks, najveći kompleks Boga ima taj srednji menadžment, aj tako da ga nazovem, iako su oni daleko od menadžmenta, jer samo troša ne proizvode. Dok god trošite, ne proizvodite, nema sreće. I nema tog ministra financija koji može to da dovede, jer će biti uvijek ograničavan. Biće ograničavan politički, biće ograničavan kroz parlament, biće ograničavan na ovaj ili na onaj način. Ovdje je potrebna jedna radikalna reforma i ovdje je potreban radikalan pristup na svim mogućim tržištima i to treba da bude jedna sinhronizovana akcija. Ne bi li se obezbijedili realni dodatni prihodi koji bi ulazili u budžet? Nemamo još puno vremena, ali voljela bih oboje da nam prokomentarišete kakva bi nama vlada u suštini trebala da mi izađemo iz ove ekonomske krize u kojoj se nalazimo. Pa gledajte nešto. Ja kad gledam, prvo vam trebaju ljudi koji vjeruju u ono što rade. I ljudi na koje ne možete imati uticaj. Ni domaćeg, ni uticaj. Ljudi koji mogu da izađu sa jasnim programom i da stanu sa tim. Imamo li mi petogodišnji plan? Jer postoji petogodišnji plan u Crnoj Gori? Ne postoji. Mi nemamo plan za godinu dana, a ne za 5, 7 ili 10 godina, dugi, srednji ili dugi rok. Trebaju nam ljudi profesionalci i trebaju nam ljudi kojima ćete dati odriješene ruke da rade. I treba nam ono što je najbitnije, transparentnost. Da oni mogu da izađu i da kažu ovo je poenta, ovo radimo, ovako ćemo, ovo nam je budžet za 3 godine, vi pogledajte, ako napravite komparaciju sa Srbijom, ako napravite komparaciju, imate dvije razlike. Po preuzimanju vlade SNS u Srbiji, gdje su se očekivali negativni efekti, vi sad imate pozitivne efekte. Imate sad pozitivne efekte. Prije 10 godina je trebalo, ne znam, 10-11 godina, da uđu u pozitivnu priču, da realno podignu plate i da, pazite, znate koji je najveći spoljnotrgovinski partner? Njemci. U Srbiji su Njemci najveći spoljnotrgovinski partner. Vam rada znate. Što je
A znate da Njemci neće uložiti ukoliko tržište nije sigurno i ukoliko nije tržište stabilno. Kreditni rejting Srbije sad je mnogo veći. Kreditni rejting Crne Gore nikakav. Naše obveznice su pale prije nekih mjesec dana za 25%. Meni je, ako mi vam govorio iz privatnog aspekta, to je bilo ovako predvidljivo. Tako da nam nije trebala neka prevelika pamet da zaradite tu noć. Govorim sa privatnog aspekta na pad crnogorskih obaveznica igrajući. A šta ni zaštita? Ko se time bavi? Komisija za hartije od vrijednosti? Kakve? Nije to... Ko? Ljudi koji vam sjede u Komisiji za hartije od vrijednosti. Ljudi koji trebaju uđu. Ljudi koji je američki SEC upao ovdje zbog privatizacije Telekoma, naplatio 96 milijuna dolara. Američki SEC je naplatio zbog korupcije Deutsche Telekomu 96 milijuna na vašem tržištu, pored vaše Komisije za hartije od vrijednosti. Naši su ovdje bili čisti. Da, da. Ali o čemu? Gdje je ta odgovornost? Vi ste izgubili 96 milijuna Crnoj Gori. Kao Komisija za hartije od vrijednosti. Izgubili ste te pare. Vi treba da odgovarate za te pare. Ajde vidim nekog u privatnoj kompaniji ko će da dođe i da izgubi pare i da ostane na tom radnom mjestu. Ja bih volio njih da pitam da li ikad neko od njih zaradio 1 euro na tržištu, na slobodnom tržištu. 1 euro. Pitanje odgovornosti je nekako možda i najveći problem u Crnoj Gori. Gospođo Mrdović, sve mnogo vremena mora čuti vaš komentar. Kako vezano vi... za vladu, pa ja sam negdje saglasna da bi za Crnu Goru bila možda, ajde kažem, blagotvorna, to blagotvorna je vrlo optimističan izraz, neka vlada koja bi bila ekspertska, znači gdje bi bili ljudi od struke i ovo sam potpuno saglasna, ljudi koji nemaju putera na glavi niti u Crnoj Gori, niti negdje izvana i koji zaista žele da nešto postignu. Ali mislim da to nije realno. Pogotovo ne posle načina na koji je završila ta vlada koja je kod nas označavana kao ekspertska u kojoj je bio jedan političar. Mislite, nije realno u ovom momentu, odnosno kada kaže treba jedan period da prođe pa da tek... Nije realno ni u ovom momentu, a nije realno mislim ni u nekom narednom periodu. Zašto? Zbog naših političara. Oni prosto ne mogu da progutaju, da kažem, tu žabu. Ne mogu da je progutaju i da dozvole nekome da se neko zaista bavi svojim poslom. Ne, oni su tu godinama, oni staraju pred našim očima, sjede u tim poslaničkim klupama, njima je dobro, imaju dobre zarade za crnogorske prilike, imaju niz beneficija, plaćen auto, plaćen telefon, plaćena putovanja. Znači, on nema dodira sa onim tamo prosječnim građaninom koji se bori da preživi. Znači, nije realno da se da šansa ljudima koji bi pokušali da ovu zemlju izvuku sa dna. Tako da, ako je već... Ja se izvinjam što upadam. Imate tu još jednu vrlo bitnu stavku kad se govori o izvinjenju. Naravno da. Za koliko ko radi? Za koliko novca radi? Ti ako ćete profesionalca, Morate ga platiti. Da. Ako mi vi kažete da bi bilo ko normalno napustio posao, gdje je recimo plaćena, došao da radi za 1.500 eura, ja u to ne vjerujem. Polazim od sebe. Znači, iskreno da budem, polazim od sebe. Ali ako bi mi neko dao mogućnost da kreiramo sistem i da na taj način probate da dovedete ljude sa strane po različitim... Ako kupite košarkaša, zašto ne bi kupili nekoga bivšeg guvernera, recimo Bundesbanke? Zašto ne bi za finansijsko tržište kupili nekoga koji radi u američkom SEC-u pa ga doveli ovdje? Ne znam da li me razumijete. Poenta mi, ako nešto nemamo, dajte da kupim. Da. Samo kratko, molim da se moramo završavati. S tim što u takvoj konstelaciji odnosa vi morate voditi računa u odnosu na ono što je crnogorski ambijent. Tako je. Prosto znači ne možete vi imati ljude koji egzistiraju, u stvari ne znam ni kako egzistiraju sa 150 ili 200 ili 300 eura, a onda platiti nekog basnoslovno. Prosto to crnogorski ambijent mora da napravi taj neki balans. Ali, kao što rekao, čisto sumnjam da će naši političari biti otvoreni za te stvari i ono što mislim da Crnoj Gori slijedi jeste ta neka zaista velika politička nestabilnost i mislim da bi ti neki vanredni parlamentarni izbori bili ti koji bi mogli da, ajde kažem, smanje ovu agoniju u kojoj se trenutno zemlja nalazi.
Hvala vam puno. Nismo stigli mnogo toga da prođemo nekako u ekonomskim temama. Prođe sve brzo. Hvala vam što ste bili naši gosti. Hvala i vama. Svako dobro. Poštovani gledalci, sada idemo do operativnog komunikacijenog centra gdje će nam dežurni inspektor gospodin Ivan Milašinović saopštiti događaje i detalje u protekla 24 sata, događaje iz javnog reda i mira, bezbjednost na putevima. Dobro jutro.